Kancelarija za prevenciju protiv korupcije Brčko distrikta Bosne i Hercegovine i Omladinski centar Vermont danas su uličnom akcijom obilježili Međunarodni dan borbe protiv korupcije. Cilj akcije je informisati građana o tome šta je korupcija, kako se boriti protiv nje te na koji način prijaviti korupciju. Već 7 godina zaredom Omladinski centar Vermont organizuje anketiranje o percepciji korupcije. Danas smo to uradili u saradnji sa Kancelarijom za borbu protiv korupcije Brčko distrikta. To je njihova prva aktivnost od uspostave, tako da nekako i drago nam je da sva borba protiv korupcije u samoj kancelariji kreće u saradnji sa civilnim sektorom. Korupcija je složena društvena, politička i ekonomska pojava koja pogađa sve zemlje svijeta. Pojavljuje se u svim područjima života i djelovanja. Prisutna je u javnim institucijama, privatnom sektoru, politici i medijima. Po indeksu percepcije i korupcije u Bosni i Hercegovini, Bosna i Hercegovina je 111. zemlja za prošlu godinu. Imajući u vidu da smo ove godine imali mnogo aktivnosti, mnogo hapšenja, mnogo procesa u samoj borbi protiv korupcije, protiv visokih zvaničnika, ali protiv privatnih firmi i lica koje vode različite poslove kako u javnim institucijama, tako i u privatnim. Mišljenja sam da će taj indeks percepcije da se malo popravi, ali ne mnogo. Omladinski centar Vermont već duži niz godina sprovodi projekte i inicijative koje za cilj imaju suzbijanje korupcije, te kroz svoje djelovanje obuhvatili su i uticaj ove problematike u raznim segmentima današnjeg društva, kao što je obrazovanje, zapošljavanje, zdravstvo i javne nabavke.